Ako, kick. Ako, bravo, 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 Majza. Tako je, Matej. Matej, kroše ide, ponovi slobodno. Ovo je finalna borba u kojoj mladi takmičar gatačkog kickboks kluba Tigar, Matej Mučibabić, osvojio zlatnu medalju i postao prvak Balkana. Dvije borbe je imao i obje dominantno dobio u drugoj rundi. U finalu je bio bolji od makedonskog takmičara. Mogao je mladi Matej Mučibabić imati više borbi, opet bi bio prvi, pošto takmičari iz drugih zemalja nisu imali hrabrosti da mu izađu na crtu. Kickboks je počeo trenirati uz brata. Vidio sam i svidilo mi se kako to on ide po zemljama i osvaja razna prvenstva. Svidilo mi se to, ta riječ osvajanje. Tako sam počeo uz njega trenirati i imao sam želju da budem kao on, a sada kada je on prestao trenirati imam želju da budem bolji od njega. Kako je počeo sa uspjesima, Matej će sigurno prestići svog brata, koga je povreda spriječila da postigne još bolje uspjehe. Kickboks klub Tigar, formiran još 2003. godine, za više od dvije decenije postojanja, kroz klub je prošlo preko 600 takmičara. Osvojili su skoro sve što se moglo osvojiti na svjetskom nivou. Iznjedrili smo veliki broj šampiona, s obzirom da je ovo malo mjesto po broju stanovnika, ali je veliko po broju velikih sportista koje je iznjedrilo, znači maltene jedina titula koja nedostaje u vitrinama kluba je titula svjetskog prvaka. Znači sve ostale titule smo osvojili, titule znači prvaka Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, Balkana, Evrope, svijeta, znači osvajali smo evropske i svjetske kupove, znači jedino još u trenerskoj karijeri što nisam postigao je titula amaterskog prvaka svijeta. Nadamo se da hoće, znači usredsredit ćemo sve svoje znanje i resurse kluba da uzmemo to što nam još nedostaje za vitrine našeg kluba i nadam se da ćemo krajem avgusta i možda će već početi septembar u Gatsko da se vratimo sa titulom svjetskog prvaka i da zaokružimo jednu cjelinu uspješnu. Ali onome što u ringu prikazuje mladi Mučibabić, izgleda da nije daleko dan kada će upravo on okitit se zlatnom svjetskom medaljom u amaterskom kickboksu, ali da se još malo osvrnemo na to balkansko prvenstvo nedavno održano u Baru. Nastroje je bilo u kategoriji, ja sam radio dva meča. Prvi meč imao sam povišenu temperaturu i povredu leđa, ali me nije ništa spriječilo od toga da osvojim ovo prvenstvo. Završio sam prvi meč prekidom u drugoj rundi, a drugi meč me temperatura popustila, ali bol u leđima me i dalje pratio. I također sam i drugi meč pobjedio prekidom u drugoj rundi i tako osvojio balkansko prvenstvo. Od prvih treninga treneri su Mateju predviđali veliki uspjeh u kickboksu. Pa kada je se pojavio u našem klubu kao dječak, pa malte ne kroz desetak dana sam ja analizirajući malo njega u klubu rekao da će biti svjetski šampion. Znači nešto sam osjetio u njemu, znači ne znam, kao da mi je Bog rekao znači da to će da se desi. Znači do sada je uzeo sve što se je moglo uzeti osim svjetske titule. Prošle godine je bio prvak Evrope. Znači uzeo svjetski kup, uzeo evropski kup, znači sad uzeo balkansko prvenstvo, a prvenstvo Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije, to je već za njega niži nivo. Za Mateja treneri tvrde da je jedan veliki radnik posvećen treninzima i vježbanju i da je tolika posvećenost treninzima da bi dnevno trenirao i po 5-6 sati kada bi mu neko mogao da posveti svo to vrijeme. Ono što njega krasi je velika upornost, volja, to ga i odlikuje, to se na kraju isplati i vrati svojim rezultatima, tako da na dobrom je putu do sad, samo da ovako nastavi i očekuje ga još veći uspjesi.
Evo čujem, kickboks klub Tigar ima uspjehe, ima sve te medalje, osim ove svjetske, nadam se i poslije augusta će biti i svjetska, a baš kad pogledam nisu neki uslovi za rad. Izgleda da vaše medalje, kad govore drugima odgovornim u Gacku, ne treba im i ovo im je dobro kad osvajaju medalje. Da, pa sami vidite kakvi su uslovi, vrlo skromni, tako su nam uvijek bili, ali nismo se toliko žalili. Nadamo se nekada da ćete prepoznati neko taj rad i da će nas nagraditi nekim prostorijama, nekim boljim uslovima, a što se tiče našeg rada, mi dajemo sve od sebe, pomognemo toj djeci, djeca vrate, tako da u budućnosti očekujemo još više rezultata i to je to. Evo za kraj vas da pitam, šta očekujete u augustu, da li ono što nedostaje u vitrinama Tigra? Pa nadamo se da će on dobro odraditi, nadamo se da će osvojiti tu titulu i ako slučajno ne osvoji, hvala Bogu, bit će prilika još, bit će još takmičenja, bit će izazova, tako da očekujemo u budućnosti da bude pravi šampion. A šta Matej Mučibabić očekuje od svjetskog prvenstva? 23. avgusta je svjetsko prvenstvo. Za sada sam malo pauzirao što se tiče radi povrede, da bi sanirao ovu povredu. Sada ćemo početi sa jačim pripremama i do sada sam bio na priprema, sad su, da kažem, pred takmičenje mnogo jači treninzi i jači. I što je očekivati na svjetskom prvenstvu? Da li je najviši tron? Naravno, zlato. Da Mateju poželimo sreću, da ga zaobiđu povrede i da svom klubu donese ono što nedostaje u vitrinama, a to je titula svjetskog prvaka. Mateju inače 16,5 godina i član je reprezentacije Srbije.